Zdravko Maletić rođen je 2. decembra 1972. godine u Aranđelovcu. Srednju glumačku školu završio je u Nišu u klasi Mime Kurić. Diplomirao glumu na Fakultetu umetnosti u Prištini u klasi Božidara Dimitrijevića 2000. godine. Od 1994. do 2008. godine stalni je član Narodnog pozorišta Zoran Radmilović u Zaječaru. Od marta 2004. do novembra 2005. godine bio je upravnik pozorišta Zoran Radmilović, a od novembra 2005. do decembra 2007. umetnički direktor. Godine 2004. bio je direktor pozorišnog festivala Dani Zorana Radmilovića u Zaječaru. Od 2009. godine član je Knjaževsko-srpskog teatra u Kragujevcu. Ostvario je uloge u dokumentarno igranim TV filmovima Crna zora i Bitka na Čegru, TV serijama Selo Gorija, Baba se češlja, Nemanjić i Rađanje kraljevine i Jutro će promeniti sve i u igranom filmu Sporazum. Dobitnik je brojnih nagrada i priznanja. Sahrana je u ponedeljak u 13 časova na groblju Risovača u Aranđelovcu.